بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da dođemo na mjesto koje je Allahu dragom najdraže na dunjalku, a to su džamije. Jer nas je Muhammed a.s. naučio je habbul biladi ila Allahi mesađiduha. Najdraža mjesta na dunjalku Allahu su džamije. I kogod dođe u džamiju ne može pogriješiti, jer došao je na mjesto koje uzvišeni gospodar voli. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kojeg je gospodar svih svjetova poslao kao milost svima. Rahmetel lil alemin, milost svim svjetovima. Ne samo muslimanima, ne samo onima koji razumijevaju islam kao ja, nego svim svjetovima. I to je svjetlo koje mi treba da širimo gdje god da živimo, gdje god da se nalazimo. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim uzorkim šehidima i svima onima koji slijede istinu od Adama a.s. do sudnjega dana. Gospodara, molimo da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer Allah kaže u Kur'anu, onaj kome mudrost bude data bila, darovanje blago neizmjerno. Allah, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su mutekije, koji su Allaha svjesni, jer Allah u Kur'anu kaže, oni koji budu Allaha svjesni bili, koji mu tekije budu bili, takvima će Allah djela da primi. I gospodara, molimo da budemo od onih koji su iskreni, jer Allah kaže u Kur'anu da oni koji iskreni budu bili, njima šejtan neće moći nauditi. Draga braćo i cijenjene sestre, uvaženi kolega Nedžad Efendi, poštovani prijatelji, dragi prisutni, želim vas sve poselamiti sa našim džennetskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To je život, da ne zna insan nikada gdje će ga putevi nanijeti, šta će mu se u životu desiti. I mi imamo pravilo jedno, čovjek planira, Allah određuje. Skoro 3 godine su prošle kad sam ja prvi put ovdje bio sa vama na onom mevludu. Ne znam da li se iko sjeća toga. To je skoro 3 godine da su prošle. 2013. je to bilo, u maju, u junu, tako da malo još fali da budu 3 godine. I tu sam vas prvi put upoznao, bili ste u ovoj istoj zgradi, ali su bile prostorije, da kažem, u jednom puno drugačijem ambijentu. Sad je to, alhamdulillah, puno bolje, puno slađe, novije, ljepše, tako da jeste. Allah vam je olakšao to, nakon svega toga puno se stvari desilo u međuvremenu. I ima jedna stvar u životu koja nas prati i koju mi nekada zaboravimo. Ne znam da li ste ikada primijetili da imate društva, neka sjela, da ti je da nikad ne prestane to. Moglo bi da to traje non stop. Imaš, ne znam, s nekim se družiš, pričaš, nije ti napora, nije ti težak, moglo bi non stop sa njim da sjediš na kafi. A opet imaš s druge strane sjela, da ti je da što prije odeš odatle. Imaš kahva, da ti je što prije da je popiješ. Ima toga, jel? Znate zbog čega je to tako? Evo dok razmišljam kako su te 3 godine brzo prošle, to je dunjaluk. U dunjalučkim mjerilima, kad nešto čovjek jede, kad pije, kad konzumira, kad troši nešto, ima granica neka. Znači sve u dunjaluku ima granicu. Ne znam, ima granica koliko auto može da naspije i primi goriva u sebi. Ima granica koliko čovjek može da pojede, koliko može da popije, koliko može da spava, koliko može da ne spava. Sve ima granica, koliko može da živi, to je dunjaluk. Sve je omeđeno, sve je u granicama nekim. Nema ništa da je bez okvira i granice. Tako vam isto sa našim životom. Što god koja godina prolazi, sinoć sam Nedžad Efendi kazao, sreli smo se nakon nekog vremena i sad neko komentariše, kako stari se i tako dalje, a onda kažem, alhamdulillah, znači što god više starijimo, bliži smo ako Bog da džennetu. To je pogled vjernika, ne treba sad govoriti, sad prolazi dunjaluk godine, nešto on sada se, ubija se od tuge, od muke. Vjernik gleda ako Bog da ide prema nečemu što je bolje za mene. Tako na dunjalku, kako vrijeme prolazi i mi starijimo, godine nam se troši, a Bog idemo na bolje mjesto. To je dunjaluk. U džennetu, na ahiretu, drugačija su pravila. To je Allah Đelešanuhu odredio tako, drugačije zakone. Nije ništa ko na dunjaluku. Zato što kaže Muhammed a.s. u džennetu ima što oko nije vidjelo, što uho nije čulo, što čovjeku naupalo nije. Ne možeš zamisliti šta ima tamo, to je potpuno drugi svijet. Isto kao što dijete u utrobi majke nije moglo da zamisli da može da hoda. Zamislite kad bi dijete u utrobi majke imalo razum i da priča.
I vi ga pitate sada, šta ti misliš, možeš li ti hodat? Pa to je nemoguće. Kako hodaj? Šta misliš, bil mogo ti da jedeš na usta, da ne jedeš na pupčanu vrpcu? Kad bi pitali dijete, razumijete, možeš, pa nema šanse, to je nemoguće. Tako isto ljudi koji govore, ma ko se kaže vratio, ma šta vam je to? Tako isto ti ljudi nisu svjesni da je moguće i život nakon ovoga svijeta. Moguće je to i to će doći ako Bog da. I u džennetu nema granica, kaže Muhammed a.s. Kako budete u džennetu bili, svakoga dana će, kaže džennetle, biti sve mlađe i mlađe, sve ljepši i ljepši. Ne može im ništa dosaditi. Vječno će biti zdravi, mladi, zadovoljni, sretni, nasmijani u svakom najljepšem halu. To je džennet. To je obrnuto znači. Neko kaže kako dosadit će i tako dalje. Allah je odredio da je pravilo da ti ne može dosaditi. Da će ti vječno biti ekstra. Vječno će biti, to je Allahov zakon. Takav. I zamislite, kad malo razmisliš, najmanja nagrada za džennetliju. U džennetu će biti najmanja nagrada, najslabiji položaj. Znate ko će imati? Čovjek koji će zadnji ući u džennet i imat će, Allah će mu dati koliko je dunjaluk i 10 puta toliko. Znam se, znači čitava zemaljska kugla da je tvoja. Da možeš da voziš šta hoćeš, da živiš gdje hoćeš, da ideš gdje hoćeš, da radiš šta god hoćeš, šta ti naupane na dunjalu. I 10 puta toliko, to je najmanja nagrada. I taj će čovjek govoriti, Allahu, nikome nisi dao ko što si meni dao. A to je najmanji stepen u džennetu. Zamislite kako će ti to dosaditi. Ovo govorim zato što vjernik na dunjalku treba da bude takav. Bez obzira koliko imaš i bez obzira šta nemaš, treba da kažeš, Allahu, nikom nisi dao ko što si meni dao. To je suština. Bez obzira koliko god imaš ili šta god da nemaš, treba da kažeš, Allah, dragi, nikom nisi dao koliko si meni dao. Jer ti nekada gledaš druge ljude, pa zavidiš nekome, pa ti nešto ko krivo, a nisi ni svjestan možda da si ti na njegovom mjestu da bi puno više puta bio nesretan. Da ne bi mogao to tako živjeti kao što on živi. Jer ima možda neke probleme koje ti nemaš. Zato treba biti zahvalan na onome što imamo i strpljiv na onome što nemamo. Allah zna zašto je to tako. I gledajte, sad vraćamo se u priču u džennetu. Kako budemo starili, ako Bog da nas Allah počasti da se zajedno družimo i tamo. Kako bude vrijeme prolazilo u džennetu, a nema vremena tamo, bit će mlađi, ljepši, tako dalje. Tako isto, kad na dunjalku osjetite te trenutke, da ti što god duže sjediš, nešto ti slatko. Što god duže se s nekim družiš, nije ti naporno. Znate zbog čega su ti takvi trenuci posebni? Ti takvi ljudi zbog čega su posebni, koji vam nisu teški, s kojima bi mogli do zori, do sabaha, s kojima vam nikad nije mrsko i teško i dosadno. Zato što su to trenuci koje Allah dželešanu direktno džennetski osjećaj spusti u tvoje srce. Allah ti spusti džennetski hal u tvoje srce. I onda ti kažeš da ne bi nikada ovo proći. Zato što u džennetu ćeš govoriti nikada da ne možem dosaditi, neće proći. Inne hada le rizkuna ma lehu min nefad. Ovo vam je nagrada, neće proći nikada. Kad god osjetiš u životu da imaš takav ambijent u svome džematu, da imaš takav ambijent sa svojim ahbabima, kad ono ti je lijepo, kad voliš da ti to ne prolazi, znaj da ti je tu Allah počastio džennetskim halom i džennetskim osjećajem. I zato kaže Muhammed a.s. svojim ashabima, kad prođete pored džennetskih riznica na dunjalku, okrijepite se u njima. Zastanite malo tu. Allaho poslaniče, šta su to džennetske riznice na dunjalku? Zar ima to? Kaže ima, to su halke zikra. Hadis kod imama Tirmizije. To su mjesta gdje se Allah spominje. Mjesta gdje se Allah veliča. I zato sa te strane mi moramo biti svjesni da ukoliko ne budemo osjetili taj džennetski osjećaj na dunjalku, male su šanse da ćemo tamo to osjetiti. I zato je ulema kazala, ko ne uđe u džennet na dunjalku, neće ući u džennet na budućem svijetu. I s te strane, ja vama čestitam što vi izaberete da dođete u džamiju, da se trudite, da taj osjećaj bude u vašem srcu, u vašoj duši, da takav ambijent čuvate u svome životu i to je nešto što je veoma bitno za čovjeka koji živi u jednom vremenu. Općenito to vrijeme sebičnosti, vrijeme materializma, vrijeme ti nekih vrijednosti koje onako nas udaljavaju od svega onoga što su prave vrijednosti. I to nije samo u Njemačkoj, to je tako i u Bosni i Hercegovini, to je širom dunjalka je tako. Želi se nametnuti, uče nas od malena, ovu djecu pogotovo kroz medije, kroz internet, da je smisao svega prolaznost. On je prolazne vrijednosti, da je dunjaluk najvažniji. Kako ko ima, kako se ko nosi, na šta ko tipka, na šta ko priča, šta ko vozi, to je glavno u životu. I mjerilo uspjeha postalo je to. Evo gledajte, samo jedan naopak princip. 3 su ljudske potrebe glavne u životu. To će reći i nauka, to će i vjera reći. 3 su čovjekove prve potrebe. Prva potreba čovjekova jeste da čovjek ima stanište, da zna gdje živi.
Druga njegova potreba jeste potreba za odjeću. Nemate čovjeka koji nema odjeću, mora obući nešto na sebi. Potreba za hranu. To su temeljne, glavne potrebe koje ljudi u životu imaju. To troje koje ima, on može da preživljava i da živi. I to su potrebe, to je nešto što je nužda. A danas su potrebe postale mjerilo stvari. Ljudi se vrednuju koliko ko ima, gdje ko živi, šta ko nosi, šta ko jede i tako dalje. I mi vrednujemo stvari prema nečemu što Allah nije dao da su vrijedne stvari, nego potreba. To moraš da imaš, to je osnova neka. I zato to naše pogrešno mjerilo je često jedan od problema koji se u našem vremenu dešava. Znači, dolaskom u džamiju mi se borimo protiv materializma u našem vremenu. Da nam ne bude samo bitno prolazno, nego da te nematerijalne vrijednosti usadimo u svoje srce. Nekad se vi pitate, pa dobro, šta ja mogu da promijenim, eto, za džemat, šta ja mogu za sebe da uradim, evo, ispričat ću vam jednu predaju i počet ću vam jedan hadis tumač, pa ćemo ako bude napraviti malu pauzu. Bilježi Imam Sulemi u Kitabu Futuvetu. Predaju da je za vrijeme halife Omera, radijallahu anhu, došao jedan čovjek u Medinu, dok je halifa Omer bio pravedni vladar. Taj čovjek je došao sa dalekog puta na konju jednom. I stavio je svoga konja pored jedne bašče da zastane malo i da dok on uzme abdest, dok se pripremi da odmori i tako dalje. Dok je on uzmao abdest, taj konj je otišao u tu bašču, tamo je potrgao čovjeku neke njegove, plodove, neko voće, oborio neka stabla i tako dalje. Napravio mu je haos, uglavnom njegov bašču. Čovjek izlazi iz kuće kad je vidio da hajvan pravi belaj, pa šta to, kaže, radiš, šta ti je, naljutio se, razumijete, u afektu je bio. Uzme jedan kamen veliki koji je bio tu i zamahne i gađa konja. I ubije hajvana. Ovaj čovjek se vrati ovamo i vidi sada šta si vam radio, pa to je moja jahalca, to je moj automobil, što bi rekli. Znam se da sad ti ideš putem do Bosne i neko ti na pola puta iz čista mira, što bi rekli, dođe i razbije ti auto, nešto ti razvali, pokvari ti, udari te, raznese ti i tako dalje. No, veliki je to belaj. Ostaješ u stvarno teškoj situaciji. Kaže, i ovaj u ljutini, onako, afektu, on uzma na isti kamen i ubija čovjeka. Znači, osveta. Taj trenutak srdžbe je strahota jedna. Toga se čuvajte, ja sebi stalno govorim tu. Zbog jedne sekunde mi nekad znamo da čitav život se kaje. Znate koliko brakova pukne, koliko prijateljstava se pokvari, koliko se, međuljudskih relacija na poslu pokvari radi jedne sekunde. A samo da otrpiš sekundu jednu, minutu jednu sabora malo, abdest da uzmeš, da proučiš nešto, vidio bi, pa dobro, nije to vrijedno da se ljutim radi toga. Što se ja moram svađati radi? I zato ta sekunda uvijek nekada može čovjeku život da promijeni. Ja znam jedan slučaj u Sarajevu gdje je čovjek naljutio se tako, auto se dva pucnula, udes je ko neki bio, on se naljutio, izađe iz automobila i tako u srdbi udari čovjeka, malo jači insan bio, teško ga, da kažem, povrijedi, nakon nekog vremena čovjek je umro. I završi u zatvor. Zbog jedne sekunde ljutnje, afekta to. Njeme krivo bilo kasnije, ali džabat je. To je vjera te uči. Da tom trenutku najvažnije se kontroliši. Ali desi se to. Mi nismo bezgriješni. Mi ćemo uvijek griješiti, samo bitno da li se borimo sa sobom. I ovaj čovjek je bio čestit insan, ali ga naljutilo što mu hajvana ubi i on je njega tako u afektu, onda se on pokajao i ovo šta uradi, Bože dragi. Izlaze njegovi sinovi iz kuće i kažu, pa bolan, šta ti je, što na babu ubi, šta je bilo, kaže, prenijelo me bolan, naljutio sam se i on je meni hajvana, šta ću, vodite me sudi, jesam kriv sam. Idu tačno kod halife Omera. Dolaze kod halife i kažu, taj čovjek uradio to i to, ubio nam je oca. Mi hoćemo da presudiš sada pravilno. Pita ga halifa, jesi uradio to? Kaže, jesam. Priznam, ja sam kriv. I to je stanje vjernika. Vjernik kad pogriješi u džematu, u životu, u porodici. Jesam, ženo, moja je greška, halal, pokušat ću da popravim. Jesam, efendija, ja sam kriv, ja to nisam ispoštovao, ali nemoj prebacivati na drugo. Kad pogriješiš, priznaj. To je vjernik. Zato što njemu je bitno da kod Allaha ako da bude upisan onaj s kojom on zadovoljan. Nije mu samo bitno eto, da on proživi, da se opere, da se izvuče. Ne, on živi život sa misijom, sa ciljem. I dolazi i kažu tamo, ovaj čovjek je ubio našeg oca, halifa, kaže, jesi li jesam? Kaže, smrtna kazna, kisas, poravnanje, nema drugi. Kaže, ja sam svjestan toga, tako ide. Ali molim vas, jednu mi stvar dopustite. Ovaj čovjek govori. Ja imam djecu, nisu blizu, daleko su, kojima nisam ostavio imetka nikakvog. Zato što imam neko blago zakopano na jednom mjestu za koje niko ne zna gdje se nalazi. Pa hajde dopustite mi, molim vas, dajte mi 3 dana. Da ja odem, da ja to iskopam, da to svojoj djeci dam, pa da ih obezbijedim ako boda, ja ću se vratiti ovdje, vi izvršite nadavno što morate izvršiti. I sada gledaju, čovjek je prvi put došao u Medinu, ko će ti vjerovati? Mi prvi možda ne bi vjerovali, tako, izvlači se.
Takav je duh našeg vremena, niko nikom ne vjeruje. Tako nas uči. Nikom ne vjeruje, pa ni samom sebi ne vjeruje. Tako je vrijeme, nažalost. To se mora popraviti od pojedinca. U tom trenutku taj čovjek gleda sa strane i posmatra one ashabe koji su bili tu, kaže ima liko, kaže da bi za mene garantovao. Ebu Zer se javlja i kaže evo ja ću za tebe garantovati. Nakon toga čovjek odlazi i kaže doći ću ako voda za 3 dana. I ovi govori pa volan si normalan, nikad čovjeka nismo vidjeli, šta ako se ne vrati? Tebe ćemo ubiti umjesto njega kao poravnanje, ti se založio za njega. Prvi dan prolazi, drugi dan prolazi, treći dan prolazi, svi kao kritikuju Ebu Zera, pa bola nisam, što ti je to trebalo, kako nisi znao ko je čovjek, šta je. Ikindija namaz od prilike je bila, kad tamo što je trebalo ikindija da nastupi, to vrijeme da istekne, dolazi čovjek na drugom konju, onako jaše, sav se zadihao, uprljao se sav od drugog puta, kaže ljudi halalte, dug je put bio, daleko je to bilo, sve sam završio, evo me kaže, došao sam, uradite sa mnom što morate uraditi. Niko ne može da vjeruje da je čovjek došao tu. Niko ne može da vjeruje. I sada, nakon svega toga, čude se, svi pita halifa i pitaju ashabi. Hajde ti nama samo kaži, prije nego što mi izvršimo kaznu nad tobom. Što si, kaže, ti došao? Pa ti si se mogu izvući, šta te je to motivisalo, šta te je to natjeralo da ti dođeš i ako si mogu život da spasiš sebe. Kaže, nisam htio da se priča da su ljudi iz ummeta Muhammeda a.s. oni ljudi koji ne ispunjavaju svoje obećanje. Nisam, kaže, htio to da se priča. Ja sam, kaže, zato došao. Pa život u pitanju, glava da ide i nema veze. Ja sam to htio da ispoštujem. Onda pita halifa i pita ashabi Ebu Zera, a kako si ti smio da garantuješ za čovjeka kojeg nikad u životu nisi vidio? Onda kaže Ebu Zer radijallahu anhu, kaže ja nisam htio da se priča da su sljedbenici Muhammeda a.s. oni koji nemaju povjerenja jedni prema drugima. I zato sam garantovao za čovjeka, iako ga nikad nisam vidio. A onda se javljaju na 2 sina i kažu, mi, kaže, halalimo ovom čovjeku i nećemo da ga kaznite, kaže, zato što nećemo da se priča da sljedbenici Muhammeda a.s. nisu međusobom milostivi da ne vole jedni drugi. I oslobodili su čovjeka i nisu ga kaznili. Onda neko se pita šta pojedinac može? Može puno, vjerujte. Pojedinac je planina kad hoće da bude planina. Može puno. Omer radijallahu anhu, kada bi slao ljude negdje u vojsku, u neku bitku i tako dalje, kaže im Halid ibn Velid, pošalji, treba mi 4000 vojnika. Kaže Omer, šalje ti 4, ali vrijede ko 4000. Vrijede ko 4000. I dođu pobjedi sa tom 4 ljudi. Takve džematle treba da imamo. Bilo gdje, bilo kad, bilo kojem vremenu, na bilo kojem mjestu. I svako od nas treba da bude takav, kao džematlija, kao radnik, kao član porodici, da si vrijedan, da koristiš, da nisi beskoristan, da nisi parazit, da od tebe ima fajdi, da se na tebe čovjek može osloniti. To je smisao zašto mi dolazimo u džamiju, zašto imamo svoje džemate, zašto nam je Allah dao vjeru da se odgojimo na tim vrijednostima, da budemo korisni. Jer Muhammed a.s. kaže Hayrun nasi men yenfa'un nas. Najbolji ljudi su oni koji koriste drugim ljudima. Wa sharrun nasi men yadurrun nas. A najgori su koji štetu nanose. Ja se bojim da je malo onih koji su korisni u džematima, a da je puno onih koji samo štetu nanose, koji bi zasmetaju, koji sve nešto sputavaju i tako dalje. Zato sa te strane, ja bih volio da ova neka prva poruka bude, trudimo se da budemo korisni, nemojte nikada govoriti kako drugi, što drugi ne, nego ti sebe gledaj. Ja ću da uradim što ja mogu, ja ću da dođem kad Efendija zove, ja ću da pomogne kad pomoć treba. To što drugi ne radi, to što drugi neće, to me ne interesuje. To nije opravdanje. Mene će Allah za mene pitati, ja ću sam pred Allaha doći. Ja sam još planirao jedan hadis da vam kratko prokomentarišem za danas, ali evo prije nego što uđemo u hadis, pa ko će Hafiz za nas počasti malo sa jednom ilahijom, bilo bi da se malo osvježimo pa ćemo ako bude nastaviti. Ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 sve živo i mrtvo, sve vode i gore, sve ptice i zvijezde, tasbih ti svoj zbore, svako ti milosni, hamdelu izriče i srce derviško žamori i viče, ja
nikad ti neću moći izreći šućur svoj, što si me stvorio u vjeri jedinoj, od bezmi elesta pa sve za ebeda, što nosim svjetlo nuri Muhammeda. Ja Allah, ja Allah, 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 ja Allah, ja Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 ya Allah, ya Allah, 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 Allah. Šti šta? Ja sam vam htio jednu poruku prenijeti, koja mislim da je onako bitna gdje god čovjek da živi. Jedna od stvari koju moramo uvijek u životu da čuvamo i o kojoj moramo da razmišljamo, to jeste na koji način ćemo mi sutra ako Bog da doći pred Allaha, s čime ćemo stati pred Gospodara svih svjetova. I uvijek posmatrajte sve što činite u životu. Imate puno ljudi koji danas vjeru doživljavaju na način čini dobra djela, samo čini dobra djela bez ikakvog smisla razumijevanja, bez ikakvog nijeta u tome, bez ikakve suštine da ga to oplemeni, da ga odgoji i tako dalje. Gospodar svih svjetova kad govori o dobrim djelima, on kaže Alladhi khalaqal mauta wal hayata. Allah je stvorio život i smrt. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da bi vas iskušao ko će da čini ljepša djela, ispravnija djela. Allaha dragog svjesnija djela. Nije rekao Allah liyabluwakum ayyukum aktharu amala, ko će imati više djela. Tako da mi treba da uvijek vodimo računa da sva djela koja činimo budu iskrenog nijeta i ispravna. A ne da samo recimo radimo dobra djela, a da možda ta dobra djela ne budu iskrena, da ne budu možda ispravne i tako dalje. I zato kako ćete znati koliko su vam djela primljena poboda kod Allaha, koliko su vam djela možda ne daj Bože odbijena, znat ćemo po tome kad vidimo koliko sva dobra djela koja činimo utječu na naš karakter. Koliko se mi popravljamo čineći ta dobra djela. Imate ljudi koji počnu klanjati pa postanu oholi. To je znak da mu namaz nije primljen. A treba da bude suprotno, kad počneš klanjati, kad te Allah počasti sa tim, još da budeš ponizniji, još da budeš skrušeniji, zato što te Allah počastio, to nije tvoja pamet, nego Allah te uputio. Tako da znate, kad god učiniš dobro djelo, ako nakon tog dobrog djela postaneš ponizniji, skromniji, Allaha dragog, svjesniji, da te bude više stid Allah, to je pobuda znak da je kabul djelo. Ako bude suprotno, oholost, obraženost, neću da se poselamim ni sa kim, ja sam bolji od drugih, to je znak da to djelo nije primljeno. Jedna od stvari koja nam pomaže na tom putu jeste da osjetimo slast vjerovanja. I zbog čega recimo ljudima je draže otići da se napiju, da odu počne harame neke, da ne dođu u džamiju. Zbog čega im je to lakše i draže nego nekada doći na namaz, otići u džamiju, učiti nešto iz Kur'ana, pogledati neko predavanje, družiti se lijepo onako radi Allah. Zbog čega? Znate zašto? Zato što on osjeti ljepotu i slast u tom svom haramu. Zaprljalo mu se srce, znači zagorilo mu je srce i to više njemu taj grijeh i ne škodi. I on u tom sve pronalazi neku ljepotu. Ali nije ni svjestan da je to samo prolazna ljepota. Većina tih grešnika, veliki, teško živi. Imate puno primjera kada se bogati ljudi, strašno bogati ljudi ubiju. Zato što su nesretni bili. Zato što on je tražio sreću u nečemu gdje se sreća ne može naći. I zato kad vidite recimo kod grijeha je poenta da ti grijesi ljudi odvlače na tu stranu jer im se nude kao evo to je slatko, uživat ćeš, bit će ti dobro, zaboravit ćeš na probleme i tako dalje. Vjernik obrnuto postavi stvari. Vjernik postavi stvar na način ja ću da obavim namaz, ja ću da dođem u džamiju, ja neću da činim grijeh pa ću biti sretan, pa ću biti zadovoljan, pa ću uživati, pa će mi biti lijepo i tako dalje. Kad mi osjetimo slast vjerovanja koji osjeća taj grešnik tamo u svome grijehu, tada ćemo mi da kažemo ova slast vjerovanja se ne može mjeriti, ne može se porediti sa onim grijehom koji je prljav, kojeg on čini. I zato ako hoćete da sačuvate vjeru u svome životu, da vjera bude nešto što će nas uvijek pratiti, moramo da osjećamo ljepotu vjeri,
Slasti. Mora ti biti slatko to. Mora u srcu da ti nešto proigra, da zaigra srce kad se Allah spomene, kad se ilahija čuje, kad se Kur'an sluša, bilo šta. Dok slast imana čovjek ne osjeti, slast vjerovanja, on će i dalje možda vjeru imati napola. Biće mu vjera negdje na 5. mjestu u životu. Neće biti na prioritet i tako. Zato kad osjetimo slast vjerovanja, tada ćemo vjeru smatrati bitnom i čuvat ćemo. Jedan velikan je kazao lijepo, kada bi mogli otvoriti prsa čovjeka, vjernika koji je spoznao Allaha iskreno, kad bi mogli otvoriti grudi vjernika koji je spoznao Allaha, kaže, takvu bi sreću našli u tom srcu, u tim grudima, da kada bi se ta sreća podijelila stanovnicima jednog grada, sve bi ih sretnim učinila. Takva vjera nama treba. Ta vjera da nas ispuni, da nas oplemeni, da ne damo je ni za šta na svijetu, da nema tog grijeha koji će me odvesti od moje vjere, od mog namaza, od moga džemata, od moga brata muslimana, od sestre muslimanke i tako dalje. Ta vjera. I savjeti na tom putu nam je dao Muhammed a.s. On nam je kazao, onaj ko bude 3 stvari imao, osjetit će tu slast vjerovanja. Prva stvar jeste en yekun Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Da mu Allah i njegov poslanik budu draži od svega. Ko hoće da osjeti tu ljepotu vjere, ko hoće da osjeti tu sreću vjernikov, mora da prvi je uvjet da ti Allah i poslanik budu draži od svega. I to nije nešto što se može preko noći ostvariti. I onaj koji vam priča to možda nije ostvario. Ali tu pojente da ti sebi u životu postaviš taj cilj. Da je to smisao tvoga života. Živi mi život. I cilj moga života jeste da mi Allah i poslanik budu najdraži. I stalno će te Allah odgajati na tom putu. Mi često možda to kažemo riječima. Imate nekada, prigovara nam se, na primjer, vi kao, ne znam, slavite rođenje Muhameda a.s. pričate o poslaniku, puno govorite nešto, kao pretjerujete u tome. Evo ja onda postavim sebi pitanje, da li mi volimo Muhameda a.s. više recimo nego sami sebe? Ja prvi ne mogu odgovoriti, ne smijem reći. Znači, mi nismo došli na stepen koji je poslanik a.s. od nas tražio. Znate da je rekao, pravi vjernik voli mene više nego samog sebe. Ja ne smijem za sebe tvrditi da ga volim više nego sebe. I kaže pretjeruje. Nema pretjerivanja u ljubavi. Svata, ne možeš tu pogriješiti, ne možeš tu, jer ljubav je Allahovo svojstvo. Wallahu al-ghafurul vedud. On je onaj koji prašta i koji voli. Allahova svojstva se ne mogu ograničiti, jer Allah se nema granice. I onda ne možeš nikada reći, previše voli Allaha, previše voli Islam, previše voli, nema tu granice. Tu samo možeš da rasteš, da ideš naprijed. Ne možeš nikad reći, ja sam došao na stepen, više neću da volim, ne mogu više da volim, ne mogu da budem bolji. Ne. Uvjeri, Allah od tebe traži stalno da napreduješ. I zato prvi korak jeste da Allah i poslanik budu draži od svega. Da Allah i poslanik budu draži od svega. Taj stepen se izgrađuje polako. Ali je vrlo bitno biti svjestan da to ne ide preko noći i da imaš to nijet u namjeru. Da ti Allah bude bitan u životu. Da ta veza sa Allahom ti bude jaka. Navešću vam samo primjer jedan insana koji su recimo po mom mišljenju to ostvarili. Navodi se primjer jednog čovjeka za vrijeme jednog egipatskog nepravednog vladara Ibn Tuluna koji je zulumčar bio, veliki nasilnik, ubijao muslimane, nepravdu veliku učinio i tako dalje. Jedan se čovjek, Abul Hasan, javi i kaže ovako, slušaj, kaže, šta to ti radiš, boj se Allaha, dođe tom nepravednom vladaru i kao da mu kaže istinu u lice. Čestit vjernik bio. Kaže, boj se Allaha, šta to radi? Ti ćeš, kaže, meni kazati da se ja bojim Allaha. Ko si, kaže, ti, kaže, sad ću da te kaznom kako nikad prije nisam kaznio nikoga. Kaže, naredio je svojima čuvarima da pripreme jedan ring, jednu arenu, što bi mi rekli, i stavio je tu toga čovjeka, tog čestitog Allahovog roba, i naredio ime da puste lava na njega. Onda je ovaj kazao, dobro, prije nego što mi ubijete nešto, dajte mi da uzmem abdest i da klanjam 2 rekata. Kaže, može, nije problem. I ovaj kad je tamo klanjao 2 rekata, i ovi su ga pustili su lava u tu arenu, u to mjesto gdje on bio. Očekujući da će lav koji je gladan bio, da ga razdere, da ga pojede i tako dalje. Svi su ljudi došli, posmatrali su, to je veliki događaj bio i tako dalje, i svi su se prepali za bezekrom, joj, šta će sada da bude i tako dalje. Ovaj čovjek je klanjao svoj namaz. Ovi sa strane gledaju i ne mogu da vjeruju, lav polako prilazi čovjek, poput male mace, onako dođe oko njega, napravi par krugova, leže kod njega, bio je malo neko vrijeme i nakon toga ode. Nije se više ni približavao tome Ebul Hasan. I ovaj kaže, zulumčar, vidi, hajde, kaže, puste ga sada. Ubit ćemo ga na drugi način. I nakon toga ljudi dolaze i prilaze tom insanu i kažu, slušaj, kaže, mi smo se svi prepali bili. Mi smo svi razmišljali šta će sada bude. Mi nismo sveli da gledamo, a kamo li ti koji si bio tu, kako li te bilo tu? O čemu si Allah ti razmišljao? Kakav je to osjećaj? Mislim, gledaš smrti u lice, krvoločna životinja ti prilazi. O čemu si Allah ti razmišljao? Kaže, vidiš, vi ste razmišljali o tome. Kako će mene da ubije, šta će? Ali Allah, drago, meni to ni naumpalo nije.
Ja sam razmišljao o tome. Ako vidio sam prilazim taj hajvan, i ako mi priđe, i ako me dodirne, ako me svojim jezikom dotakne, ako me svojom slinom dotakne, ja sam razmišljao da li je njegova slina, da li je njegov jezik, da li je njegov dodir, da kažem nečist, pa ukoliko me dotakne, da li ću ja izgubiti abdest pa da mi namaz bude pokvaren. I onda nakon toga kaže, bilo me je stid da stojim pred svojim stvoriteljem, a da se bojim jednog od njegovih stvorenja. Znači, stid me je bilo da stojim pred Allahom, da se bojim njegovih stvorenja. I tako tad Allah Đelešanu mijenja zakon, ali takvi ljudi ako treba. Kad ti Allah bude na prvom mjestu, znaj da će sve ostalo biti na svome mjestu. To je pravilo života. Popravi ono što je između tebe i Allaha, nek ti bude bitno. Popravljaj to, bori se sa tim. Gdje se nalaziš? Onda će ti gospodar svih svjetova komoda i sve ostale stvari urediti, popraviti i tako dalje. Imate primjer one žene u Egiptu, mislim, lakše mi je kroz ove priče, zato što pamte se lakše, a slikoviti su primjeri i ako boda nešto što može biti korisno. Čestita jedna žena ostala je sama sa djetetom u svome stanu, bolesno dijete bilo, siromašni su pravo bilo, nisu imali ni imala ni zdravstveno, to je malo, prije nekoliko godina je to bilo, da kažem, u jednom haotičnom sistemu, ne može odvesti dijete ni u bolnicu, nema para da plati doktora i tako, vidi da je dijete bolesno, groznicu, ima 30 dijete. Kaže, klanja 2 rekata, moli Allah, Allah ti olakša. Allah dragi, samo nam ti možeš pomoći. Znači, to je ono, kada Allah staviš na prvo mjesto, kada od njega prvo tražiš. I ova se priča prenosi zaista od mnogo ulemi iz Egipta da se desila. I kaže, u jednom trenutku, gluho doba noći, kaže, kuca neko na vrata. Ja otvaram, kaže, vrata, vidim čovjeka sa torbom, kaže, gdje je pacijent, hitno je, požuri, gdje je? Sad žena onako iznenađena sva, kaže, evo tu je, kaže, dođi. Kaže, on je došao tamo, pregledao malo dijete, dao je neke lijekove koje imao kod sebe, malo pomogao, ako Bog da bit će, kaže, dobro i tako dalje. Krenuo čovjek izađe na vrata i kaže, nakon toga, hajde, kaže, gospođo, plati.